Privredna komora Srbije svake godine nagrađuje kompanije i privrednike koji su se radom, angažovanjem i rezultatima istakli kao najuspešniji i najbolji lideri i koji su nosioci privrednog razvoja naše zemlje. Ove godine među najboljim liderima našao se Slađan Disić, generalni direktor kompanije Simpo u Vranju. Njemu je značajna nagrada Poslovni lider 2022. uručena na svečanosti u Beogradu, koju je organizovala Privredna komora Srbije. Ovog uspešnog privrednika krasi dugogodišnji predani rad na razvoju jedne od najboljih i najprepoznatljivijih kompanija u zemlji. Simpo je motor razvoja, prepoznatljiv brend sa tradicijom po kome je i Vranje nadaleko poznato. O uspehu Disića i Simpa govore učešća na brojnim sajmovima širom zemlje i inostranstva, ali i nagrade koje pristižu sa svih strana. Kako je sam Disić jednom prilikom rekao, zadovoljstvo kupaca je najveća nagrada za kompaniju Simpo, ali i za grad u kome rade i stvaraju. Sredinom prošle godine Slađan Disić reizabran je za predsjednika parlamenta Privredne komore Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Na nedavno održanoj svečanoj sednici povodom njihovog jubileja 60 godina rada, Disić je istakao dobru saradnju između regionalnih komora i Privredne komore Srbije, ali i da treba još dosta uraditi na rasterećenju privrede i suzbijanju sive ekonomije u uslovima znatnog povećanja cena energenata i stvarati povoljnije uslove za domaće i strane investitore.